Takmičenje osnovaca u programiranju M-Bot robota okupilo je ove godine 34 ekipe iz više od 10 gradova. Na takmičenju pod nazivom Kod igranja učestvovali su učenici od 5. do 8. razreda koji su imali zadatak da programiraju svoje robote tako da mogu da obave zadate radnje. Spremna sam i očekujem najbolje. U ekipi smo bili šestore, sada smo troje i nije bilo teško, spremili smo se 2-3 dana. Ima nas po troje u ekipi i spremili smo se oko 20 dana. Bitno je da vidimo, ne znam, vrijeme i znači, stazu, sve lepo da pogledamo. Takmičenje Kod igranja organizuje se u sklopu akcije Bitka za znanje koja je krenula prošle godine i koju sprovodi fond B92. U okviru ove akcije do sada je 431 škola u Srbiji dobila po 5 M-Bot robota. Radi se o robotićima koji će da prate linije, da zaobilaze prepreke i znači učenici trebaju da napišu program na svojim laptopovima, da kasnije to demonstriraju pred komisijom žiri. I na osnovu toga se i vrši ocenjivanje njihovih postignutih rezultata. Na takmičenju u osnovnoj školi Vuk Karadžić učestvovalo je čak 10 ekipa iz Niša i okoline. Ova faza takmičenja organizuje se u isto vrijeme u Novom Sadu i Beogradu, a najbolje plasirani iz ovih gradova zajedno sa Nišem učestvovaće na državnom prvenstvu koje će biti organizovano u drugoj polovini aprila u Beogradu. Najbolje plasirane ekipe na državnom prvenstvu kvalifikuju se za svjetski kup, a njihove škole dobijaju robote u vrednosti od 1500 evra.